55. sednicom opštinskog veća predsedavao je predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović. Većnici su doneli odluke za 16 tačaka, od kojih će se na narednom skupštinskom zasedanju naći 3. Predlog odluke o izmuni i dopuni odluke o budžetu za 2015. godinu, zatim zahtev za dopunu akta o mreži predškolskih ustanova na teritoriji opštine Žagubica za naselje Bliznak i Sige i imenovanje novih članova upravnog odbora Poletarac Žagubica. Pored ovih, najvažnije tačke sa dnevnog reda koje su jednoglasno usvojene su i predlog programa korišćenja budžetskog fonda za zaštitu životne sredine opštine Žagubica za 2015. godinu, zahtev javno-komunalnog preduzeća Belosavac za davanje saglasnosti za izvođenje radova na vodovodnoj mreži u Žagubici, izveštaj o radu opštinskog pravobranilaštva opštine Žagubica i izveštaj komisije za procenu štete od elementarnih nepogoda. Novine su prisutne u načinu izbora opštinskog pravobranioca koga sada više ne bira Skupština opštine, već opštinsko veće, i to na 5 godina umjesto dosadašnje 4, o čemu je izveštaj podnijela opštinski pravobranilac Milijada Petrović. Dnevni red dopunjen je i tačkom koja se odnosila na zahtjev za obezbeđivanje finansijskih sredstava Srednje tehničke škole u Žagubici, čime se ne uvećavaju, već samo vrši pregrupisavanje sredstava u okviru budžeta, što je također jednoglasno usvojeno. Današnjoj sednici prisustvovali su i zamenik predsednika opštine Žagubica Ljubiša Jovkić, pomoćnik predsednika opštine Dušan Milosavljević, predsednik skupštine opštine Milena Pajić, načelnik opštinske uprave Životije Ilić, načelnici odeljenja opštinske uprave kao i direktori javnih preduzeća i ustanova.